tokom prethodnog dana od 21 uzorka briseva detektovan je jedan novi pozitivan iz Čačka. Ukupan broj potvrđenih slučajeva od početka epidemije na području Čačka je 80, a na području čitavog Moravičkog okruga 128. U bolnici je bilo 11 pregleda, 2 prijema. Primljen je jedan pacijent koji je prebačen iz plave hale zbog pojave temperature i pojave upale pluća. Pa bih ovde teo da se još jednom osvrnem na ono jučerašnju priču, a to je u plavoj hali su nosioci virusa, a ne bolesnici. Čim se pokaže da neko ima bilo kakve simptome bolesti, on se prebacuje u bolnicu. Broj ležećih bolesnika na infektivnom odeljenju trenutno je 23, saopšteno je na jutrošnjem sastanku radnog tima. U ambulanti Ljubić zabeleženo je 12 pregleda, radili su i lekari u izolacionoj sobi Doma zdravlja, a hitna pomoć na terenu je obavila 2 pregleda. Ukupno 8 ljudi je juče imalo povišenu temperaturu na teritoriji grada Čačka. U plavoj hali smo imali juče 27 lica, 7 će danas po rezultatima biti otpušteno, vidjet ćemo koliko će biti primljeno. To znači zavisi sve od analize briseva koje dobijamo. Policijska uprava je izvestila da je u samoizolaciji 81 lice i svi su poštovali mere, a nije zabeleženo kršenje policijskog časa. Na kraju radni tim i gradonačelnik apeluju na sugrađane da se pridržavaju svih propisanih mera u cilju sprečavanja širenja bolesti COVID-19. Od poslednjeg izveštaja do danas na teritoriji opštine Gornji Milanovac nema novo inficiranih lica na COVID-19, saopšteno je na štabu za vanredne situacije. Trenutno se u samoizolaciji nalazi 54 lica. Dva lica se i dalje nalaze u kliničkom centru Kragujevac i stabilnog su zdravstvenog stanja. Nema progresije bolesti, čak što više to stanje je ohrabrujuće i nadamo se da će uskoro bar jedno od njih biti otpušteno sa negativnim testom kući. 11 lica nam se nalazilo u plavoj hali sa jučerašnjim datumom. Od tih 11 lica jedno lice je prebačeno na infektivno odeljenje Čačanske bolnice zbog zdravstvenog stanja i neke promene, da tako kažem, a jedno lice je najavljeno da će danas biti otpušteno u kućnu samoizolaciju zato što je test negativan. U toku jučerašnjeg dana Zavodu za javno zdravlje u Kraljevu predato je 11 uzoraka. Uzeto je još 4 koji će da budu predati danas. U prijemnoj ambulanti zabeleženo je 15 pregleda i odrađene su 4 laboratorije i snimka pluća. 13 pacijenata koji se nalaze u opštoj bolnici dobrog su opšteg stanja, naveo je direktor ove zdravstvene ustanove. Neki pacijenti koji su imali srednje tešku izraženu kliničku sliku su sada, možemo reći, klasifikovani u lakše zaražene, jer se klinička slika i svi parametri su se poboljšali i vratili u normalu, tako da sad čekamo neke protokolarne stvari da prođe određen broj dana bez simptoma, bez izražene kliničke slike, pa da ih testiramo. Kao što sam juče rekao, očekujem do 1. maja da bude još 5-6 lica testirano za taj prvi negativni test, koji očekujemo da bude negativan, s obzirom da je klinička slika stabilna i da su bez simptoma i bilo kakvih znakova o prisutnosti infekcije, tako da se nadam da će taj broj hospitalizovanog smanjiti. Tokom protekla 24 časa zabeležena su 2 kršenja mere zabrane kretanja. Zaključno sa jučerašnjim danom, podeljeno je ukupno 6.000 paketa pomoći. U ovom momentu i u toku današnjeg dana bit će spakovano još 2.500 paketa. To su lica pre svega koja su u rasponu, koja primaju penziju u rasponu 25 do 30 hiljada i deo paketa za naše sugrađane kojima nije isporučena pre svega na teritoriji gradskog jezgra i čak i do 25 hiljada. Znači, ostalo je još da se isporuči 2.500 paketa.
Ovo je zadatak koji je izuzetno složen, zahtevan, odgovoran, jako komplikovan i tako dalje, o čemu ja sada ne bih da objašnjavam i da razlažem, biće realizovan u naredna dva dana, znači sredu i četvrtak. Nastojećemo i ubeđen sam da ćemo da obezbedimo da svih 8.500 paketa dođe na kućnu adresu. Dimitrijević je zaključio da će svi penzioneri koji imaju primanja do 30.000 dinara do prvomajskih praznika dobiti pakete na kućnu adresu shodno podacima koje je opštinskom štabu dostavio PIO fond. Ukoliko neko od njih ne dobije, Dimitrijević naglašava da će pakete moći da preuzmu u hali Breza nakon praznika. U Republici Srbije do 15:28 registrovano ukupno 8.497 potvrđenih slučajeva COVID-19. Od prethodnog izveštaja do 15:00 zabeleženo je 6 smrtnih slučajeva. Ukupno 167 osoba preminule su od posljedica COVID-19. Od poslednjeg izveštaja do 15:28 testirani su uzorci 5.446 osoba, od kojih je 222 pozitivno. Do 15:00 u Republici Srbiji testirano je ukupno 73.363 osobe koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Obraćajući se poslanicima Skupštine Srbije na prvoj sednici u vanrednom stanju, premijerka Ana Brnabić je istakla da Srbija ima najmanju stopu smrtnosti od koronavirusa od 1,9% u poređenju sa zemljama u ovom delu Evrope. U poređenju sa ovim delom Evrope, dakle ne sa našim regionom kao što ga sada popularno zovu Zapadni Balkan, nego sa ovim delom Evrope, i tu mislim na Crnu Goru, Albaniju, Bugarsku, Severnu Makedoniju, Sloveniju, Bosnu i Hercegovinu, Hrvatsku, Mađarsku i Rumuniju, Srbija ima najmanju stopu smrtnosti, to je 1,9%, i drugi smo po apsolutnom broju urađenih testova iza Rumunije, treći po broju urađenih testova na 100.000 stanovnika iza Rumunije i Crne Gore. Istakla je da je zdravstveni sistem u Srbiji izdržao da nikada nije poklekao, navodeći da je bilo kapaciteta za smeštaj svih zaraženih, lekarskih timova, respiratora, lekova. Brnabić je istakla da su od početka bila dva cilja. Prvi osnovni zadatak nam je bio da probamo da zaštitimo naš zdravstveni sistem i naše zdravstvene radnike, da bi oni mogli da zaštite nas. I drugi osnovni cilj bio je da zaštitimo starije sugrađane, tu najugroženiju kategoriju stanovništva od ovog virusa, dakle sve starije od 65 godina, kao i hronične bolesnike. Dakle, oni su apsolutno targetirani kao najugroženija kategorija. I nama je cilj bio da vidimo kako možemo po svaku cenu da zaštitimo njihove živote. Živote naših roditelja, naših baka i deka, naših komšija, prijatelja. Podsetila je da je prvi identifikovani slučaj u Srbiji bio 6. marta ove godine i taj slučaj je, kaže, importovan iz Italije, navodeći da je pre toga testirano 58 ljudi koji su imali simptome nalik COVID-19. Testiranje je počelo 13. februara kada se, prema njenim rečima, pojavio prvi sumnjivi slučaj i svi su bili negativni. Navela je i da je prvi smrtni slučaj bio 20. marta. Od ukupno 68.504 učenika 8. razreda, maternji jezik je rešavalo 63.215, matematiku 62.220 i kombinovani test 62.863 učenika, saopštilo je Ministarstvo prosvete. Na osnovu ovih podataka, kako se navodi, svaki test rešavalo je više od 91% učenika. Testovi za samoprocenu znanja kreirani su na osnovu obrazovnih standarda za kraj osnovnog obrazovanja i vaspitanja i sadržali su pitanja iz nastavnih sadržaja od 5. do 8. razreda. Dobijeni rezultati na testovima samoprocene znanja pokazuju da su na nacionalnom nivou učenici u proseku osvojili i srpskog, odnosno maternjeg jezika, 13,68 poena, matematike 13,56, a na kombinovanom testu 14,63 poena. U saopštenju se ističe da rezultate ovog testiranja nije moguće porediti sa rezultatima završnih ispita u proteklom periodu, imajući u vidu tip i vrstu testova, kao i njihovu namenu. U ministarstvu kažu da se stiče utisak da je veliki broj učenika samostalno rešavao testove i iskoristio test za samoprocenu znanja na najbolji mogući način za dalje planiranje.
Učenici osmog razreda putem sajta www.mojaučionica.gov.rs preko kojeg su i realizovali test za samoprocenu znanja mogu preuzeti testove i rešenja sa prethodnih završnih ispita koje su rešavale generacije malih maturanata u periodu od 2011. do 2019. godine. Ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić izjavio je danas da će uredbom vlade svi putnici koji su uplatili aranžmane do 15. marta imati pravo na zamensko putovanje koje mogu iskoristiti do kraja 2021. godine. Ljajić je u izjavi za RTS rekao da će ugovori biti pokriveni garancijama putovanja, odnosno garancijama osiguravajućih kuća, polisama osiguranja. Država na svaki način želi da zaštiti više od 500.000 građana koji su do naznačenog datuma uplatili svoje aranžmane, istakao je on i objasnio da novi ugovor koji će putnici potpisati sa agencijom podrazumeva da se aranžman obavi na istoj ili drugoj destinaciji po dogovoru dveju strana. Njegova vrednost, kako je objasnio, ne može biti manja od vrednosti aranžmana uplaćenog do 15. marta. Kao opcija postoji i povraćaj novca koji je agencija dužna da realizuje 14 dana nakon 31. decembra naredne godine. Naveo je Ljajić i dodao da je već sada rešeno približno 123.000 slučajeva tako što su putnici prihvatili ponudu agencija ili im je vraćen novac. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Vlade Republike Srbije saopštilo je danas da je unapredilo web sajt aplikacijom putem koje građani mogu da dobiju sve važne informacije na jednom mestu u vezi sa bolešću COVID-19. U saopštenju se navodi da će aplikacija biti dostupna i za Android uređaje putem Google Play prodavnice. Građani će moći da se informišu o merama i načinima zaštite od koronavirusa prilikom obavljanja dnevnih aktivnosti, ali i tokom putovanja. Svi važni brojevi telefona nadležnih institucija bit će na jednom mestu, kao i uputstva o načinima samoprovere na koronavirus. Putem aplikacije može se zatražiti pomoć od jedinica lokalne samouprave ukoliko im je potreban doktor, hrana ili namirnice. Također, građani mogu anonimno prijaviti inspekciji rada objekat koji krši pravila o cenama, zakon o radu ili se ne pridržava zaštitnih mera, ili osobu koja krši naredbu o kućnoj izolaciji. Na aplikaciji su dostupna i sva pravila koja važe za vreme policijskog časa. Javno-komunalno preduzeće Komunalac saopštilo je da se kao posljedica zabrane kretanja preko vikenda javlja znatno povećena količina otpada prvog dana nakon isteka policijskog sata. Reč je o količinama otpada većim za 40% u odnosu na normalne okolnosti. Kako se navodi, radi se o količinama od oko 170 tona otpada koje je potrebno i deponovati na transfer stanicu, gdje također postoji kapacitet i dinamika odvoženja prikupljenog smeća na regionalnu deponiju Duboko. Građani kao rezultat ovakve situacije mogu primetiti prepune kontejnere prvog dana po vikendu nakon isteka policijskog sata, a radna jedinica čistoća se, kako ističu u ovom preduzeću, pojačanim kapacitetom trudi da što pre usluga bude izvršena, što podrazumeva ponedeljkom najmanje dve dodatne ekipe na terenu po smeni. Juče do 14 časova tri puta su pražnjeni kontejneri na Ljubićkeju, dva puta u Aveni. Kako se ističe, radi se o nezapamćenim količinama otpada već treći vikend za redom. Iz javno-komunalnog preduzeća Komunalac apeluju na građane da se potrude da na pravilan način odlažu smeće, izbjegavaju bacanje istog u već pun kontejner, potraže prvi prazni, kartonsku ambalažu spakuju, odnosno presuju prilikom odlaganja, da se što je moguće više suzdrže od velikog spremanja domaćinstva. Sponzor vremenske prognoze Stojić Elektrik. Prema najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u sredu će biti promenljivo oblačno, mestimično sa kratkotrajnom kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, zapadni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od 8 do 15, najviša dnevno 21 do 25 stepeni. U Čačku sutra i sunce i kiša, minimalna temperatura 8, maksimalna dnevna 22 stepena Celzijusa. U četvrtak promenljivo oblačno, mestimično sa kratkotrajnom kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Takvo vreme zadržat će se i u petak.
petak umereno do potpuno oblačno i hladnije, mestimično sa kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab do umeren južnih smerova, posle podne u skretanju na zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 8 do 13, a najviše od 18 do 22 stepena. Do nedelje promenljivo oblačno, toplo i nestabilno, mestimično sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom. Od početka sledeće sedmice pretežno sunčano uz porast dnevne temperature. Taksi As misli na vas. Već više od pola veka Simpo je deo najudobnijih domova i vaših životnih priča. U godinama koje dolaze bit ćemo i dalje kraj vas, da sa nama podelite sve radosti koje vas očekuju. Simpo, uvek sa vama, i danas i sutra. Da svako jutro bude dobro jutro. Kafa Uno. Provereno dobro.